U politici, naravno, imate ljude različite aspiracije, različitih karaktera. Imate oni koji su pozori, koji čekaju. Imate svašta. Ono što ja mogu da imam u politici kao saradnika, imam ono što se nudi, a ne ono što ja hoću. Okej, ali u svakom slučaju, jeste li gospodin Dodik... Moj uspjeh zavisi od toga da li će izabrati dobro ekipu. To vas pitam. Jeste li vi načisto... Jeste vi se načisto ko tu malo spava? Činjenica da smo sve ove godine prošli kroz 6 izbora koje je dobio SNSD, govori o tome da smo imali dobru ekipu. Da li treba sada vršiti neke korekcije, da li treba vršiti podmlađivanje, da li treba... Ja mislim da je to ključ budućnosti SNSD. Upravo smjena generacija koja mora doći na scenu. To nije sporno. Ali isto tako SNSD nije partija koja će odbaciti svoje vjerne i stare kadrove. Mi moramo redefinisati našu energiju. Moramo je dovesti u poziciju da bude primijećena i vidljiva. SNSD danas ima podršku po anketama koje mi gledamo. Po anketama sad već 45-47%, što i mene iznenađuje. Vidimo da će najveći uspjeh koji ostvaruje PDP na opozicionoj strani biće da će svaliti SDS na svoj nivo i da će nešto se on možda povećati 1-2%, doći do 8-9%, a da će bukvalno SDS svaliti se na taj nivo. Tako da SNSD ostaje ključna politička partija.